9. maj, dan pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu, po tradiciji obeležen u Pirotu, u organizaciji gradskog odbora Subnora. Posle minuta ćutanja svim žrtvama Drugog svetskog rata, vence na bistu Predraga Boškovića Pavla, jednog od heroja narodnooslobodilačkog pokreta iz naše kraja, položile su delegacije Subnora, Pirotskog upravnog okruga, grada Pirota, Ministarstva odbrane, Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, rezervnih vojnih starešina i vojnih penzionera Pirota. Na ratni put Predraga Boškovića Pavla podsjetio je predsednik Gradskog odbora Subnora Peco Todorovski. Marta 1943. godine, zajedno sa Dušanom Taskovićem Srećkom, sekretarom povereništva Komunističke partije Jugoslavije za Niški okrug, prelazi u Timočku krajinu. Avgusta iste godine zajedno sa Nišavskom četom, Nišavsko-Svrljiškog odreda, odlazi na teren Pirota i uspostavlja vezu sa opštinskim komitetom Komunističke partije Jugoslavije Vranje. Oktobra 1943. u Studeni određen je za sekretara Lužničko-Nišavskog komiteta Komunističke partije. Početkom maja 1944. godine postaje sekretar Centralnog komiteta Komunističke partije za Srez Nišavski, a jula te godine primljene za člana Okružnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije Pirot, kada preuzima i dužnost načelnika OZNE za okrug Pirotski. U noći između 1. i 2. novembra 1944. godine poginuo je nesrećnim slučajem na dužnosti. Obeležavanje 9. maja, dana pobede nad fašizmom, nastavljeno je prigodnom tribinom u Drugom svetskom ratu u svečanoj sali gimnazije.